Naselje Šutinovac, smješteni keja skopskih žrtava i stanari zgrade Kvele ostaće danas bez vode do 17 sati, najavljeno je iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Do prekida u vodosnabdevanju došlo je, kako je saopšteno, iz tog komunalnog preduzeća zbog neodložnih radova na izmeštanju cevovoda zbog izgradnje korita reke Jošanice. Visoke temperature dovele su do povećanja potrošnje vode u Novom Pazaru, iako grad ima dovoljne količine za svakodnevne potrebe. Nenamenska potrošnja, poput zalivanja vrtova, bašti i pranja trotoara, može negativno uticati na stabilnost vodosnabdevanja, upozoravaju iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Opština Sjenica proglasila je vanrednu situaciju zbog visokih temperatura i suše na teritoriji te lokalne samouprave. Na sajtu opštine piše da je dugotrajna suša na Pešterskoj visoravni izazvala probleme u vodosnabdevanju stanovništva i napajanju stoke. Državni sekretar u Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju Radoš Pejović i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac uručili su vaučere za pomoć osobama koje boluju od retkih bolesti. Pravo na ovu finansijsku podršku ostvarilo je 28 obolelih od retkih bolesti, 21 sa područja Novog Pazara, a ostali su iz Tutinske i Sjeničke opštine. Minela Kalender iz Sjenice preuzima mandat narodnog poslanika stranke Demokratske akcije Sandžaka u Narodnoj skupštini Srbije, nakon što je Selma Kučević, nova predsjednica opštine Tutin, vratila mandat stranci. Kalender je većnik u Bošnjačkom nacionalnom vijeću i bivša zamjenica predsjednika opštine Sjenica, saopštila je SDA. Smart City centar bit će institucija koja će pokretati ljude, motivisati ih i podržavati u tome da svoju kreativnost pretvore u naplativu ideju u oblasti inovacija i IT industriji. Do otvaranja Smart City centra preostalo je otprilike mjesec dana, što znači da se ubrzano radi na instaliranju kompletne opreme. Trenutno se radi na postavljanju kancelarijskog mobilijara. Danas sunčano i veoma toplo sa temperaturama od 17 do 41 stepen. Do kraja nedelje preovladavaće visoke dnevne temperature i sparne noći. U Novom Pazaru i sutra toplo, maksimalna temperatura do 39.